poslanika alejhi selam u kojem kaže innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajat as-sa'im al-qa'im. Doista vjernik sa lijepim moralom dostiže stepen vjernika koji klanja i posti. Stalno klanja, stalno posti. Sa lijepim ahlakom. Pa koliko je ahlak vidan kod Allaha. Da čovjek sa lijepim ahlakom dostiže taj stepen. Znači kod Allaha faktički piše kao osoba koja stalno klanja, stalno posti. A mi vidimo koliko je teško biti ahlak insan. Koliko je teško da kažem držati jezik za zubima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ashabu, kaže garantuješ mi ono što je među tvoje dvije vilice i tvoj polni organ, ja ti garantujem džennet. Nije to lagano ba. Da misle, šta je to jezik i polni organ? Nije lagano ba. Nije lagano. Pogotovo jezik. Pogotovo jezik. Allahu, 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 Allah, Allah.